propis namaza u džematu. Propis namaza u džematu. Islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje o samom propisu obavljanja namaza u džematu. Dakle, četiri mišljenja imaju. Hanefijski i malikijski pravnici su stava da je sunnet muakkede, pritvrđeni sunnet. Da je pritvrđeni sunnet obavljati namaze u džematu, u džami. Pritvrđeni sunnet po hanefijskoj i malikijskoj pravnoj školi. Šafijska pravna škola kaže da je fard kifaje, dakle neko od muslimana mora da klanja u džami. Neko od muslimana sa imamom mora da klanja u džami da bi spao grijeh sa svih ostalih muslimana. To je šafijska pravna škola. Hanbelijska pravna škola Hanbelije bili su stava dakle da je fard ain, da je obaveza svakom punoljetnom muškarcu da klanja muslimana, da klanja u džami. Dakle, od onih koji su, do kojih dolazi. Dakle, propis je, ne bi kasnije spominjao, svi oni do kojih doseže ezan trebali bi da klanjaju u džami. Dakle, da se muezzin ili imam popne na minaret i da sa minareta uči ezan, ne sa razglasom. Nego dakle, da on uči ezan i dokle dopire njegov glas, svi oni do kojih dopire njegov glas su dužni da obavljaju namaz u džami. I ovo je dakle samo mjerilo da se izračuna ko je sve dužan da obavlja namaz u džamiju. A ne, hođa danas nije učio, nisam dužan da idem u džamiju. Ili slično. Nije se danas čuo ezan, nisam dužan. Ne, ti ukoliko se ispostavi da bi njegov glas, muezzinov glas, dakle ne na razglas, nego prirodan glas, došao do tvoje kuće, dopro do tebe, to je dakle mjerilo da li si ti obavezan. Ukoliko dopire do tvoje kuće, ti će obavezan da namaze klanjaš u džamiju. I to je ispravno mišljenje Hanbelijsko. I dakle četvrto mišljenje najistražije Zahirijske pravne škole, kako kažu bukvalistička, Daud al-Zahiri ibn Hazm, i toga su stava bili šejhul Islam ibn Tajmije i njegov učenik ibn al-Qayyim, da je obavljanje namaza u mesdžidu, u džamiji, uvjet ispravnosti namaza. To jest, kažu, ukoliko ne obaviš namaz u džamiji, nema ti namaza kod kuće. Šejhul Islam ibn Tajmije ibn al-Qayyim i Zahirijska pravna škola. Ukoliko ne obaviš namaz u džamiji, a od džamijski si komšija, dakle do tebe dopire ezan, nije ti namaz ispravan i koliko bi ga ili kod svoje kuće obavio. Allah najbolje zna da to ovo treće mišljenje najispravnije. Dakle, da je obaveza svakom muškarcu punoljetnom do kojeg dopire ezan da obavlja namaz u džamiji. Ako ne bi obavio namaz u džamiji, inša Allah, njegov namaz kod kuće ispravan, ali je on griješan. Ali on griješan. Njegov namaz kod kuće je ispravan, ali je griješan. I u prilog ovom mišljenju govore brojni hadisi. Poznat vam je hadis u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, bio sam naumio da kažem da se prouči ezan i ikamet i da odredim ljudima imama koji će im klanjati namaz, koji će ih predvoditi u namazu. A da ja sa sobom uzmem druge ljude, muškarce, koji će nositi sa sobom naramke drva i da popalimo kuće svih onih koji ne prisustvuju namazu u džematu. Pa da je sunnet obaviti namaz u džematu, zar bi zbog izostavljanja sunneta Allahovog poslanika alejhi selam palio kuće? Da je fard kifaje, da je to dužnost samo određenih, dužnost zajednice muslimana. Dobro, ako je moja dužnost, nije tvoja, šta da tvoju pali kuću, ti klanjaj kod kuće. Ne. Dakle, iz ovoga se jasno zaključuje da je fard ain za svakoga. Zašto nije to uradio? Stoji u komentaru, pojašnjavaju zato što u kućama imaju žene. U tim kućama stanuju njihove porodice, a žene nisu dužne da obavljaju namaze u džamatu. Moguće da imaju i oni muškarci koji imaju opravdan razlog, koji su bolesni i slično, jeli koji ne mogu da dođu do džamije da obavljaju namaz. Jeli pa zbog toga nije. Također, jedan od najupečatljivijih hadisa koji govori o obaveznosti obavljanja namaza u džematu jeste hadis slijepca, kada je došao slijep čovjek Allahom poslaniku alihi salopsom i traži olakšicu od njega da mu olakša da ne obavlja namaz u džamiji, u mesdžidu. Pa je rekao Allahov poslanik, ja sam slijep, nema me ko dovesti do džamije. Ima li olakšice za mene? Mogu li da ne klanjam u džamiji? Pa kaže, može, nemoj dolaziti. Pa okrenuo se čovjek i krenuo kući. Kaže, stani, čuješ li ti ezan? Kaže, čujem, onda se odazove. Čuješ li ezan? Čujem, onda ti nema olakšice. Onda se odazove. Pa kada dakle njemu nije dozvolio da ostane kod kuće, zar da nama, mladićima, sposobnim, koji čujemo, koji možemo otići za kratko vrijeme do džamije, dozvoljeno da ne klanjamo namaz u džamiji?
Također poznato nam je da je Allah dželle veala u svojoj knjizi spomenuo namaz u džematu u strahu, i to po najvećem strahu, u borbi. Naredio da se namaz obavlja u džematu u borbi. Kad se ratuje. Ako je ikada trebalo olakšati, onda je to bilo mjesto da se olakša, da ljudi čuvaju svoju glavu, čuvaju svoje poruce iza sebe. I zar i tad treba klanjati u džematu? I tada treba klanjati u džematu. Pa dakle, kada je u takvim situacijama naređeno, onda u ovim mirnim vremenima i mirnim situacijama i tekako, dakle, je naređeno. Također, jeli govore i brojni šerijatski tekstovi o opasnosti ostavljanja namaza u džematu. Od kuranskih ajeta, jeli u kojima se spominje da sutra, kada bude naređeno, da se padne Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, pa nevjernici neće moći pasti na seždu, a bili su kad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun, a bili su pozivani da padaju na seždu, a bili su zdravi. Bili su pozivani ljudi da obavljaju namaz u džematu, bili su zdravi, nisu odazivali, pa zato sutra isto na sudnjem danu neće moći pasti na seždu. Dobro, dakle, ovo je propis za muškarce. Dakle, svaki punoljetan musliman muškarac dužan je da obavlja namaze u džematu ukoliko do njega dopire ezan, dolazi do njega ezan. Muntadijatul Qurra tuqaddim. تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سري وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكري